إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله أدى الأمانة وبلغ رسالة ونصح الأمة وكشف الله تعالى به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نشم prošlom predavanju govorili smo o hadisu iz koga smo izvlačili brojne pouke i poruke i fikska pravila koja se vežu za taj hadis i objasnili smo razlike ili razliku između menija i vodija i vozija i danas je na redu hadis Umu Kajs kome se kaže An Ummi Kajsin بنت محسن الأسدية أنها أتت بابن لها صغير لم يأكل الطعام إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في هجره فبال على ثوبه فدعا بماء فنضحه على ثوبه ولم يغسله ودرجهم حديث ودعا عائشة رضي الله تعالى عنها ومن المؤمنين معك فيرني كاستوي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتي بصبي فبال على ثوبه فدعا بماء فأتبعه إياه ولمسلم فأتبعه بوله ولم يغسله ودم قيس كتيرك محسنوة الأسدية دا يدوشلا سسوين مالين سينم قد بصنيك صلى الله عليه وسلم sa malim sinom koji još uvijek nije jeo hranu, pa ga je stavila, ili kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa ga je stavio u krilo, pa mu je to dijete pomokrilo se na njegovu sallallahu alejhi ve selleme odjeću, pa je zatražio da mu se donese vode, pa je poprskao vodu po odjeći i nije je prao. U verziji koju prenosi Aisha radijallahu ta'ala anha, stoji da je poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, donešeno dijete, pa da mu se pomokrilo na njegovu odjeću, pa je pozvao da mu se donese vode ili zatražio vode, pa je posuo vode ili poprskao vode po svojoj odjeći, a kod imama Muslima i nije oprao. Ovaj hadis prenosi Umu Kajs, a ona je sestra Ukeše. Po čemu je poznat Ukeša? Ukeša, po čemu je poznat Asab? Asab što je tražio poslanika sa da bude jedan od... Tako je. Od onih 70.000 koji će ući u dženet bez polaganja, čuna. Šao da i ti budeš jedan od njih. I svi drugi. Ukeša. Može se kazati Ukeša da dođe teštid na kefu, a može se kazati Ukeša. Bez teštida. Jedno i drugo je ispravno. Ali je prvo sa teštidom poznatije. Prvo je poznatije kod islamskih učenjaka. Ova Ummu Kajs je sahabika koja je primila islam u Mekki, učinila hidžru u Medinu i dala prisegu poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i za nju kaže Ibn el-Attar da joj se ne zna njeno ime, osim nadimka, Ummu Kajs, to je nadimak. No, međutim, ispravno je ono što je spomenuo imam Es-Suhejli u svome dijelu Araud, da je njoj ime Amina. Da joj ime Amina. Ibn Abdulber kaže da se je zvala Huzame. Da se je zvala Huzame. Prenosi od poslanika sallallahu alejhi ve selleme 24 hadisa
I u dva sahiha se nalaze dva hadisa samo. Jedan kod Buharije, a drugi kod Muslima. Prenosi se od nje priča da je imala sina malog koji je umro, pa kad je došao čovjek da ga kupa, kazala je, nemoj ga kupati hladnom vodom pa da mi ga ubiješ. Pogledajte majčine ljubavi. Dijete je mrtvo, ali pored toga za nje je to živo. Nemoj ga, kaže, hladnom vodom kupati pa da ga ubiješ. Pa je otišao u Kjaša kod poslanika sallallahu alejhi ve selleme i ispričao mu to, rekao mu što je ona kazala. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme da joj se Allah smiluje i da joj produži njen život. Pa kažu ashabi, pa joj je Allah podužio život i poživio je, ne znamo, kaže, ni jedne žene da je živla koliko ona. Samo zbog dove Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. U ome se hadisu kaže lem je kuli ta'am, nije jeo hrane. Ne misli se ovdje da nikada ništa dijete nije pojelo, Allah najbolje zna. Ali se hoće kazati da mu nije hrana bila, odnosno ova prirodna hrana koju mi jedemo, da nije ona bila osnovna hrana, već da je živio od, znači, majčinog mlijeka, znači toga što je dojio svoju majku. Ovdje je došlo en nabahahu, da ga je poprskao, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme poprskao odjeću po kojoj je on, znači, učinio malu nuždu. A poprskati je da se, znači, samo sa ruke, onako, voda koja je ostala na ruci, znači, da se otrese i da padne, znači, na odjeću. To je prskanje. I ne mora curiti voda. Da bi se smatralo prskanjem u terminologiji, ne mora curiti voda. Dovoljno je samo, znači, da se popršće i da ostane, znači, trag vode tu. Neka ulema kaže da ovaj dječak, kada je učinio nuždu, nije učinio nuždu direktno na odjeću poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Ovdje je došlo febale ala seubihi, pa je učinio nuždu na njegovu odjeću. Na čiju odjeću? Razumije se da je na odjeću poslanika sallallahu alejhi ve selleme. No međutim, neka ulema kažu na svoju odjeću, pa je onda ona vlažnost pokvasila odjeću poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Bilo jedno ili drugo, propis je jedan, a ono što se zaključuje iz hadisa jeste da je taj, znači, bilo direktno na odjeću poslanika sallallahu alejhi ve alihi vesellem. U ovome hadisu imamo nekoliko koristi. Prva od tih koristi jeste da postoji razlika između mokraće muškog i ženskog djeteta koje nisu jeli hranu, koje, znači, doje, koji doje majku. Jer je ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo poprskao od muškog djeteta. Islamski učenjaci po ovome pitanju imaju tri mišljenja. Jedni kažu, bilo da se radi o muškom ili ženskom djetetu, govorimo o djeci koji još uvijek nisu jeli hranu, ili nije hrana ova prirodna, obična hrana koju mi jedemo, znači nije glavna njihova prehrana, nego je majčino mlijeko. Znači govorimo o tim skupinama djece. Prva skupina islamskih pravnika kažu, bilo da se radi o muškom ili ženskom djetetu, treba oprati. Ne vrijedi prskanje. Ne vrijedi prskanje. Pa su stavili ovdje analogiju ispred hadisa, Allah najbolje zna. Da je došla analogija ispred hadisa, ili su hadisu našli posebno tumačenje, a kazali, mokraća djeteta je nečista i mora se prati od jednog i od drugog. I ovo mišljenje zastupa imam Enehaj, Ibrahim Enehaj, Sufjan Thauri, imam Ebu Hanife, imam Malik, radijallahu ta'ala anhu međbain. Druga skupina pravnika kažu, ne, dovoljno je poprskati od jednog i od drugog, ne mora se prati. Pa su ovdje djevojčicu priključili propisu dječaka. Pa kažu dovoljno da se poprše. I ovo mišljenje zastupa imam Eleuzaj, neki drugi učenjaci iz prvih pokoljenja, i ovo je jedno mišljenje ili jedan stav nekih šafijskih pravnika. Kaže treća skupina, mora se praviti razlika između muškog i ženskog djeteta. Mora se praviti razlika, i ovo je stav Alije radijallahu anhu, Umu Seleme, Ata, Hasan al-Basrija, Ahmeda, Ishaqa, Ibn Rahawaja, jel? Šafije, Ashabul Hadis, učenjaka Hadisa, Davuda ibn Hazma, Šehhul Islama ibn Kajima, Ibn Tejmije i drugi učenjaka. Pa oni prave razliku između muškog i ženskog djeteta. I koriste kao argument ovaj hadis koga sam spomenul od Umu Kajs i hadis Ajše, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme poprskao od muškog djeteta. Dobro, kako znamo onda da žensko dijete ne ulazi u ovaj propis?
Zato što ovdje bilo muško dijete. A žensko dijete ulazi u propis da je mokraće ili čistoće, da se mora oprati. Pa ne može ući ovaj hadis. Jer je ovaj hadis izdvojio muško dijete. Da bi izdvojio žensko, mora se spomenuti u drugom hadisu. A to nisu hadisi, znači, spomenuli, pa ostaje da je, znači, žensko dijete, jeli, u drugom propisu, da nije u propisu muškog djeteta. I to se zaključuje iz hadisa, koga bilježi Ibn Huzejme, Imam Hakim, Ebu Davud, Nesai, Ibn Mađe, Imam Ahmed i drugi, od Ebu Semha i Alije radijallahu anhu. Imamo dvije verzije u kojima kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada se radi o mokraći dječaka koji nije jeo hranu, treba se samo poprskati. A kada se radi o mokraći djevojčice, onda se mora oprati. Onda se mora oprati. Pa je ovaj hadis, znači, jasno razdvojio. I ovaj hadis je radosnovim smatra imame Tirmizi, imam Hakim, Zehebi, Ibn Hajar, u svom dijelu Fethul Bari, prvom tomu, šeh Albani u dijelu Adilwaul Galil, kaže da ispunjava muslimove kriterije. Pa je hadis vjerodostojan koji je razdvojio između, jer učinjaci koji kažu može se poprskati od djevojčice, možda mogu u prvom hadisu, u Mukajs, koga smo spomenuli, naći dokaz. Jer oni kažu to je bio dječak, a i djevojčica ima isti propis. Međutim, kažemo, ovaj hadis je jasno napravio razliku između dječaka i djevojčice. Jasno se kaže, od djevojčice se pere, a od dječaka je dovoljno, znači, da se popršće. Dobro, što nam je to toliko bitno? Što nam je bitno da se pere, da se popršće? Pa nije vezi klanjam ja sam. Čistoća, propis. To je propis. Jer neće čovjeku, nije čovjeku uvijek lahko da opere, kako mu je lahko, znači, da popršće. I ponekad će čovjek sebi otežati, zima, hladnoća i slično tome. Pa je bitno zbog propisa. Pa je bitno zbog propisa. Jer to se radi, to je na odjeću djece to došlo. Osuši se, djete je onako, jel, nije zaduženo tom čistoćom kao mi. A međutim, kada dođe na čovjeka, znači, propis se veže za njega. Da li je čistoća, da li može klanjati tome, da li može klanjati i slično tome. Ova prva skupina učenjaka koji su kazali da se pere, oni su predaje u kojima se spominje nadh, a to je prskanje, oni su to protefsirili, protumačili kao pranje. Kažu, tim se prskanjem u stvari mislo na pranje, nije mislo se na prskanje. Pa su protumačili to kao pranje. No, međutim, ispravno je da ovo tumačenje ne stoji i da je ono, i da je ono pogrešno, zbog verzije koju bilježi Imam Buhari u svome sahihu, u kojoj stoji فَنَضَحَهُ وَلَمْ يَغْسِلْهُ, pa ga je poprskao, a nije ga oprao. Je li tako? Pa ga je poprskao, a nije ga oprao. Pa je napravio razliku. Oni koji kažu da je prskanje pranje, onda bi ovaj hadis značio pa ga je oprao, a nije ga oprao. Je li tako? Oni kažu prskanje isto što i pranje. A ovdje kaže u hadisu pa je poprskao, a nije oprao. Znači, značenje ovoga hadisa jeste pa ga je oprao, a nije ga oprao. A to ne može biti. A to ne može biti. Pa ispravno, znači, kada se skupe verzije hadisa i različiti putevi hadisa, vidimo, znači, propis da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poprskao to prskanjem koje se, znači, smatra u, jeli, bilo lingvistici ili u terminologiji. Islamski učenjaci kao pojašnjenje kada govore šta je to prskanje, jer dosta puta ljudi ne razumiju kako je to prskanje, kažu to je da popršćeš vodu, znači, na tu vodiću, tako kada bi stisnuo tu odjeću, da je usučeš, da je cijediš, ne bi ništa izišlo. Kažu, to je prskanje. Usučeš odjeću, opet neće ništa izići. Neki kažu da je prskanje toliko da kada popršiš da curi voda, da sama silazi. Da toliko, znači, da se je zasitila odjeća vode, da sama voda curi. Onda kažemo, nema nikakve razlike između pranja i prskanja. A postoji razlika. Tako da je prskanje ipak, jer prskanje je vid olakšice. Kada bi ta voda curila sa čega? Sa odjeće, ne bi bilo olakšice. To bi bila samo možda vid otežavanja. Pa stoga kada bi dijete muško malo, koje nije još uvijek počelo jesti konstantno hranu prirodnu, nego doji, znači, majčino mlijeko, obavilo malu prirodnu potrebu na odjeću čovjeka ili žene, ili na mjesto gdje se treba obaviti namaz, dovoljno je da se popršće. Ništa više. Nema potrebe ni za kakvom panikom, nego se samo popršće i ta je odjeća čista i može se klanjati u njoj. Dobro, možda će neko kazati, a ima li tačno u šerijatu koliko da se popršće? Koliko da se popršće? Nema ništa u šerijatu što određuje, osim predaje koju bilježi Dare Kutni, našao sam predaju u njegovom sunenu, prvom tomu na 138. stranici od Ibnu Abasa, da kaže
donesen je dječak poslaniku sallallahu alejhi ve selleme koji još uvijek nije jeo hranu, znači, pa je, kaže, obavio malu prirodnu potrebu na njegovu odjeću, pa je, kaže, sasuo ili poprskao vode na svoju odjeću onoliko koliko je bilo mokraće. Da bude, znači, šta? Ista količina vode sa mokraćom. No, međutim, u lancu prenosilaca ovoga hadisa imaju tri mahane i zbog toga ga je Hafiz ibn Hadžar u svome dijelu Talhisul Habir u prvom tomu, 39. stranici, ocijenio slabim. Pa hadis nije vjerodostojan. Znači, dovoljno je da čovjek samo da popršće toliko kada bi sukao da ne bi ništa izišlo i to bi se smatralo čistoćom odjeće na koju je malo muško dijete koje nije još uvijek jelo hranu, prirodnu hranu, učinilo, znači, malu prirodnu potrebu. Imam Nevovi kaže u svome komentaru na Muslimovu Sahih: nema razilaženja među islamskim učenjacima o nečistoći. Znači da je to nečisto. Ali se kaže razilaze oko načina čišćenja te odjeće na koju je dospjela mokraća od djeteta. Ali kaže oni su složeni da je to nečisto. I slično ovo je kazao Imam Al-Hattabi u svome dijelu Me'alim usunen u prvom tomu 224. stranici. No međutim, poznato je što spominju, kažu da Imam Davud Vahiri, to je osnivač bukvalističke pravne škole koga ne sledio Imam Ibn Hazm Al-Andalusi, on kaže da, znači, da nije, znači, nečisto, da je čista, znači, ta mokraća. No međutim, spominju Ibn Battal u svome komentaru na Buharin Sahih i Al-Qadi Iyad u svome komentaru na Muslimov Sahih od Šafije da je govorio da je mokraća od malog muškog djeteta čista, koje, znači, nije jelo prirodnu hranu, da je čista. Imam Nevovi je žestoko osudio ove riječi. Žestoko osudio ove riječi i ovo prenošenje. No međutim, kada se pogleda u druge knjige fikha i šta islamski učenjaci kažu, nađete i naći ćete da su i drugi islamski učenjaci ovo kazali imamu Šafiji. Što Imam Nevovi osudio. Pa kaže, Imam Al-Kurtubi u svome dijelu Al-Mufhim, komentaru na Muslimov Sahih, kaže da Imam Šafija kazao da je da je mokraća malog muškog djeteta čista. I kaže Ibn Abdul Ber u svome dijelu Al-Istizkjar da je također čista. I kaže Imam El-Bađi u svome dijelu El-Munteqa, komentar Muvete imama Malika, kaže da je čista. I to je prenio isto tako Ebu Jahja ibn Zakirija Es-Sabahi El-Basri od imama Šafije iz njegovog dijela Ihtilaful Ulema. No međutim, kažemo da su neki šafijski učenjaci da su to osudili, nisu priznali, znači, ovo prenošenje od imama Šafije. Imam Kurtubi navodi u svom dijelu Mufim da imam Ahmed smatrao isto da je to čisto. I to prenosi od Hasan al-Basra i Muvehba, no međutim, i rivajet od imama Malika, ali je ispravno ipak da je to nečisto i da je put ka čišćenju toga šta? Prskanje. Jer nije uvijek dužnost čovjeku da ukloni svu nečistoću, nego dužnost da ukloni glavni dio nečistoće. Čovjek kada se čisti poslije velike prirodne potrebe sa kamenjem, ne može ukloniti svu nečistoću potpuno kao što može vodom. To je nemoguće. Znaš kako se čisti sa tri kamena? Ne može to uraditi. To je nemoguće. No međutim, može ukloniti, znači, većinu i glavni dio nečistoće, a ono što ostane kao trag, to ne smeta, to šerijat oprašta. Islamski učenjaci se razilaze šta je hikmet i šta je mudrost i šta je razlog. I to je danas jako bitna stvar, budući da po mišljenju onih koji ne znaju i nisu upućeni da islam ponižava ženu od njenih malih nogu, jeli, pa nadalje, kažu kako ovdje da se samo popršće od muškog, a u ženskog da se mora prati. Pa su islamski učenjaci govorili o tome, mi kažemo najbolji način da se kaže jeste Allahu a'lem. Allah najbolje zna. I on zna šta ljudima treba i šta im je potrebno kao tvorac i stvoritelj ljudi. No međutim, islamski učenjaci su govorili, pokušali naći rješenje ili hikmet i mudrost zbog čega. Pa kaže Imam Šafija, kada ga jedan pitao o tome, kaže, zato što je, kaže, muško stvoreno od blata ili od zemlje i vode, a žensko od krvi i mesa, pa zbog toga. Pa ga je ovaj pogledao, kaže, šta je, nisi razumio? Kaže, nisam razumio. A ovo bilježi Imam, spominje Ibn Mađe u svome Sunenovu priču. Pa kaže, nisam razumio. Kaže, jednostavno, kada je Allah šanu stvorio Adema, stvorio ga je od zemlje. A kada je stvorio od njega drugu njegovu, stvorio je od rebra. Pa je ona od unutrašnjih organa, od krvi i mesa. A muško je ostalo od čega? Od zemlje.
Pa kaže, s te strane bi bilo, znači, ovaj razlika između muškarca ili i djevojčice. Imam Ibn Mulekin je prihvatio se ovoga, kaže, nije dozvoljeno, kaže, da se kaže ništa drugo mimo ovoga. On je bio šafijski učenjak, Imam Šafija je sigurno ovaj kazao riječi koje su na mjestu, no međutim, da li je to glavni hikmet, Allah najbolje zna. Ne možemo, znači, tvrditi 100%. Imam Taqiyuddin kaže u svome dijelu Ihkamul Ahkam da je hikmet i mudrost prskanja zbog toga što muško dijete kada obavlja prirodnu potrebu da njegova nečistoća ili mokraća pada na jedno mjesto u mlazu. Dok kod ženskog djeteta nije takav slučaj. To biva drugačije. Pa se veća površina, znači, onečisti, pa kada je zbog toga treba prati. To je jedno isto od mišljenja. Neki islamski učenjaci kažu, savremeni, našao sam mišljenja, savremena islamski učenjaka da kažu, malo dijete muško ima pojačanu temperaturu, jaču temperaturu unutrašnjeg tijela nego žensko. Pa varenje te hrane i toga biva potpunije. Misli se na mlijeko ili koje dolazi. Biva potpunije, pa i nečistoća koja izlazi biva manjeg stepena nego nečistoća ženskog djeteta. Ako je ispravno to, onda bi to bila jedna od muđiza Allahovog poslanika, s.a.v. u hadisima, ako je ispravno, Allah najbolje zna. I četvrta stvar ili mudrost ili hikmet koju spominju, zbog čega se pravi razlika između muškog i ženskog djeteta, kažu neki učenjaci, zbog toga što je muško dijete to koje se češće uzima u naručje, u naramak i u krilo, nego žensko dijete. Više se mazi nego ženska djeca. Češće se uzima i češće se drži nego ženska djeca. Pa kažu, često se desi da učini, znači, nuždu na čovjeka, pa je to došlo kao olakšica. Dok takav slučaj nije ko ženskog djeteta. I ovo su mišljenje odabrali neki islamski učenjaci. Iz ovoga hadisa neki pravnici zaključuju da je lijepo čovjeku i da je sunnet i mendub pohvalno da dođe kod čovjeka dobrog, pobožnog, da mu donese svoje dijete radi bereketa. Je li tako? Jer ova je žena donijela dijete poslaniku s.a.v. i navodi se u predama da je učinio et-tahnik. To je da se uzme datula i da se ižvače u ustima i da se time, znači, namažu desni usta djeteta. Pa kažu, lijepo je da se to čini sa pobožnim ljudima. No međutim, ispravno je, Allah najbolje zna, da ovaj tahnik, da se to odnosi samo na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ne odnosi se na druge ljude. Jer ona je donijela to dijete radi bereketa. A bereket se ne može tražiti od pobožnih ljudi, niti od dobrih ljudi, nego se traži samo od poslanika. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao, znači, isključivo to pravo. Dokaz je za to što ashabi nakon njega nisu tražili jedni drugi bereketa. Imali smo desetericu ashaba i druge, imali smo i u Kešu, je li tako, i njima je običan džennet, je li tako? I Bilalu je običan džennet. Evo i 12, pored onih 10. I brojni drugi koji su spomenuti, znači, kao džennetlije. I da na kraju ne kažemo, svi su, inšallah, bili džennetlije, jer kaže Allah tebareke ve teala, وَكُلَّنْ وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَ, i svima je njima Allah običao dobro. Kažu mu fesiri, ali husna je ovdje. Džennet, Allah im je običao dobro. Šta je to dobro? Na dunjaluku da će biti bogat? Nije. Dobro je, znači, na ahiretu džennet. Pa nismo našli nikoga od tabina da je došao pa tražio bereket od Ebu Bekra, Omara, Osmana, od Alije i tako dalje. Nisu tražili. Niti su tabini tražili od Mujahida i od Hasan el Basrija i od Katade, Ibn Musaiba i drugi. Nisu to radili. Niti su to radile generacije, prve generacije prva pokoljenja. To su kasni učenjaci kazali da je dozvoljeno da se traži od dobrih ljudi. Jer mi ne možemo, ko može garantovati da će dobar čovjek skončati na lijep način? Ti mu donio dijete, tražio bereketa i on na kraju završio u širku ili kufru. Može li biti ili može? Može biti. Ko ti garantuje? Ti tražiš od njega bereket, ko ti garantuje? Zato nikada čovjek neka se ne ugleda u žive. Neka se uvijek ugleda u one koji se vratili svome gospodaru, a bili na haku i na istini, a takvih je u istinu puno i mnogo. Pa je bolje čovjek da se ugleda u njih, jer živi može biti iskušan. Može biti iskušan. Tako da, niko ne može garantovati da taj čovjek neće završiti, da neće imati ružnu konačnicu, a djela se čovjeka cijene prema kakvim djelima? Prema zadnjim, prema konačnici. Zato mi molimo Allah Žešanu uvijek da nam učini od najboljim, znači, od naših djela, ona zadnja
koja će učiniti, znači pred samu smrt. Jer će čovjek biti proživljen na tim djelima i prema tim se djelima vrednuju ostala djela. Zato je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio hadis koga prenosi Muavija, koga je zabilježio imam Ibn Mađe sa dobrim lancem prenosilaca, kako kaže Al-Busi u Zevajdu i šejh Albani, iyakum wattamaduh fa innahu dhabh. Dobro se pazite, kaže, da nekoga ne hvalite. I pohvale, jer je to klanje. Pohvala čovjeka, misli se u lice, jer pred njim je klanje za čovjeka. To je za njega fitnet. Kaže, pa mene ljudi hvale, ja sam takav i takav. I onda to sigurno dovede do udžba, do samoumišljenosti i do kibura i oholosti. I onda čovjek može skrenuti sa pravog puta. Jadan billah. A prenosi se kod imama El-Buhari u njegovom djelu El-Edebul Mufred da je Omer radijallahu anhu govorio El-Medhu Zebh. Hvala, pohvala čovjeka, znači u lice, je li to je klanje. Klanje čovjeka bez noža. Pa ne treba da ga hvali u lice. Dobro. Kada mu doneseš dijete da mu učini tahnik, jesi li ga pohvalio toga čovjeka? No više od toga. Kudi kamo više od toga? To je više nego pohvala. Pa to može čovjeka dovesti do udžba, znači i samoumišljenosti, tako da je ispravno da je ovaj propis ostaje samo za poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i da ne prelazi druge. I mi smo govorili o teberruku, posebno kada smo govorili o poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, u seriji predavanja. U ome hadisu je također dokaz kako je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, lijepo postupao i kako je bio blag sa malom djecom. I u njemu je dokaz da čovjek da bi očistio nečistoću ne mora rukom preći preko nje. Jel tako? Ne mora znači ruka doći nečistoću da je ruka ukloni, nego je znači bilo dovoljno prskanje. Bitno je da se ukloni nečistoća. Pa kada bi čovjek na nečemu vidio nečistoće, dovoljno je to znači sapere vodom, ako voda to sapere, to je čisto, ne mora rukom preći preko toga da rukom to pere. I to je znači isto bitan propis. Iz ovoga hadisa se isto tako zaključuje da je obaveza prati mokraću muškog djeteta koje je jelo prirodnu hranu, jel tako? Ako je Allahov poslanik poprskao od onoga koje nije jelo, onda se zaključuje da treba poprskati od onoga djeteta koje je jelo. Jer to se zaključuje iz hadisa. Isto tako, u hadisu je dokaz da je lijepo nositi malo dijete. Uzeti znači malo dijete, njegovati ga i paziti ga. Kako je činio poslanik sallallahu alejhi ve selleme. I u ovome je isto tako uvažavanje starijeg i roditelja. Zar čovjeku ne znači kada neko dođe uzme njegovo dijete, naruče, poljubi ga ili mu kupi nešto, nekakav sitan poklončić i tako dalje. Sigurno da to jača odnos između znači odrasli. Između odrasli. Što se tiče ovoga djeteta, kaže Ibn Mulekin, nakon što sam se dobro namučio, tražeći njegovo ime, kaže, nigdje po knjigama nisam mogao naći koje je to dijete. Pogledajte šta su islamski učenjaci, subhanallah, nisu dozvoljavali, pa dobro, kogod da je bilo to dijete? Uzmite, ne znam koji ashab da je bilo to dijete. Šta nakon toga? Nikakav propis se ne veže. Bio ovaj ili onaj, bila bi to odlika njemu da je Allahov poslanik njemu to učinio. Ali svi su ashabi onako na dobru i na hajru. No međutim, kaže, nakon, kaže, što sam se jako puno namučio tražeći, kaže, nigdje to nisam mogao naći. Znači čak nisu dozvoljavali ni ove sitnice da promaše i da ne nađu ih. Zato Ibn Hađer u svome komentaru Fethul Barija često spominje kada dođe i jedan je čovjek uradio, kaže, i ne mogu naći nigdje ko je taj čovjek. Same riječi ne mogu naći nigdje ko je taj čovjek znači da je preturio knjiga i knjiga, a nije mogao naći ko je taj čovjek. Pa je tražio da nam kaže imena ljudi koji su, kojima se nešto desilo. Čak kaže jedne prilike, odlučio sam, kaže, da napišem imena svih ashaba nad kojima je izvršena šerijatska kazna. Da to pokupim po rivajetima. To je razbacano po sahih ovim knjigama, po mustedima, meađivima, sunenima. To nije lahko prikupiti. To je posao, jako velik posao. I to može stvarno hadijski stručnjak, kaže, pa sam to naumio da učinim i nanijetio, kaže, pa sam odumio. Pa sam odumio. Jer je osnova da prikriješ muslimana, a nije, kaže, osnova da iznosiš njegove mahane. Kaže se nad jednom ženom, i ashabi često kažu, ne spominju ime žene El-Gamidije ili Majza ibn Malika, nego kažu jedan čovjek ili jedna žena. A zna se da je jedno od njih dvoje.
Ali kažu čovjek ili žena, ili ona žena koja je učinila tako i tako, ne spominjuje po imenu. Kaže, pa sam odumio od toga, jer je osnova da čovjek ne spominje imena, nego bitno je dovoljno je kazati jedna žena koja je učinila tako i tako. Bila ona ova ili ona, zvala se ovako ili onako, to za nas ništa ne znači. Za nas znači da je to bila žena i da je učinila tako i tako i kakav je propis. Pa je znači ostavio i nije znači napisao takvo djelo. I ovaj hadis isto tako ukazuje nam na lahkoću i usr ovoga dina, ove vjere. Kako nije opterećenje, kako je vjera jednostavna i lagahna za praktikovanje i kako je uzvišen Allah tebarak je od tada učinio lahkoću i olakšicu za čovjeka u vjeri. Kazali smo da hadis isto ukazuje znači na skromnost i skrušenost poslanika s.a.v. da uzime dijete i stavi ga u svoje naručje, a on vladar muslimana, ne samo to, a on Resulullah, a ne samo to, on najbolji čovjek koji je kručio zemaljskom kuglom, a ne to, on najbolje stvorenje koje ikad Allah stvorio. I pored toga uzme, znači, to dijete opet u svoje naručje. Pa šta onda da kažemo za roditelje koji, kada uzme svoje dijete, pa mu se pomokne na odjeću, galami na njega, vrijeđa ga, naziva ga pogrdnim imenima, možda ga proklinje. Često u arapskom svijetu ljudi proklinju dijete. Zašta? Ne treba dijete nikada proklinjati. Ali kada bismo kazali da treba, onda bi kazali zašto treba i zašto ne treba. Iako ne smije nikada. Kaže, Allah jela ne buke maštorak. Tako kaže na njihovom narodnom jeziku. Kaže, i Allah ti prokleo babu što spameta. Allah ti prokleo babu što spameta. Šta znači to? To znači, Allah ti bacio babu u najdublje dubine džehennema i nikada tvoj babo ne išao iz džehennema što spameta. To je značenje riječi, Allah prokleo ti babu što spameta. Pa proklinjanje je ružna i pogrdna osobina. I spominjali smo prethodne večeri da čovjek ne zna kada će Allah šanu jeli primiti njegovu dovu. U hadisu koga bliži ima muslim u svome sahihu, kaže poslanik sallallahu alaihi wasallame, la tedu ala euladikum, wa la tedu ala emvalikum, la tuafiku min Allahi sa'aten yus'elu fiha ta'un fe jesteđibu lekum. Nemojte, kaže, doviti protiv svoje djece. I nemojte dobiti protiv svoga imetka, ni protiv auta, ni protiv para, ni protiv bilo čega. Protiv čega bilo čovjek da dovi, kaže da ne bi slučajno se desio i zatrefio trenutak u kome Allah prima dove i daje ono što se traži, pa će vam kaže da to. Pa šta ćete onda? Pa ste sami sebi napravdu učinili. Pa nemojte doviti. Pa znači nije dozvoljeno čovjeku da dovi protiv djeteta ili da ga vrijeđa zbog toga što je to dijete uradilo. A ako ga udari, griješan je šerijatski. Ako ga udari dijete zbog toga, malo dijete o kome govorimo, griješan je šerijatski. Ma grije. Jer mu je nepravdu učinio i zulum i nepravedan je. Dijete ne zna. Jedino, Allahu dragi, ako bi to dijete već bilo došlo u vrijeme kada razlikuje i može razaznati i dovoljno pametno da zna šta treba, šta ne treba, a još uvijek doji, kao što je bilo priješnjim naraštajima, da su djeca puno duže dojila, onda bi to možda bilo dozvoljeno ukoriti ga na neki način, ali ako to učini dok dijete ne zna, griješan je šerijatski, učinio je grijeh i prestup. I dosta ljudi kada vidi dijete da obavlja malu prirodnu potrebu tako na mjestu gdje ne treba, zagalami na njega. A to je jako pogrešno. Zagalami na njega i prekine ga. I to je sa medicinskog stanovišta je ustanovljeno da je to jako opasno za dijete. Jako opasno za dijete, da od toga može dobijeti moćne, noćne more i slično toga, nego treba pustiti dijete da završi. Gdje je počelo, pusti ga. Allahov poslanik, sallallahu alaihi sallam, je vidio čovjeka pustinjaka, a doćemo narednom, našem narodnom predavanju, inšallah ta'ala, kada bude naredna medresa, govorit ćemo o tome hadisu. Hadisu Anasa. Da je pustinjak ušao u džamiju, u jednom uglu džamiji, činio malu prirodnu potrebu. Ashabi skočili da mu zabrane i da ga ukore, a kaže poslanik, ostavite ga, kaže, pustite ga. Pa kaže, kada je završio, kaže, hajde sada saspite samo jednu posudu vode na to mjesto. Nije ga htio prekinuti odraslog čovjeka. A kako onda dozvoljeno prekinuti dijete? Pa ne treba ga prekidati, treba ga pustiti. Šta je počelo? Neka završi. Znači, stoća se lahko može očistiti. Alhamdulillah, koji nije nama učinio, alhamdulillah, koji nam nije učinio, znači u našoj vjeri poteškoća, pa to može očistiti. I bilježi imam Tabarani u svome dijelu El Muadžemu Leusat. Pogledajte, braće, ove predaje. Pogledajte huluka poslanika s.a.v. i njegove milosti prema ummetu. Bilježi predaju od Umu Seleme da je Hasan ili Husein
da je obavio ili počeo obavljati malu prirodnu nuždu na stomak poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pa su skočili prisutni da ga spriječe, kaže, odmaknite se i ne prilazite. Pa ga je, kaže, pustio da završi. Kada je završio, kaže, sad nam donesete vode. Pa je očistio. Subhanallah. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, najbolje stvorenje, nije prekidao to dijete, nego kaže, pustite ga, kaže, da za... I nemojte ga, kaže, još nemojte ga požurivati. Nego pustite, znači da dijete završi, pa nakon toga je to očistio. Kaže imam el-Hejsemi u svom dijelu el-Međma, Međma Zewaj, jeli, u prvom tomu na 285. stranici da ovaj lanac prenosaca dobar. Znači u dobroj se predaj navodi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tako postupio. I ova predaj ima drugi lanac prenosaca ili drugi put u njegovom dijelu el-Muđemul Kebir, ali u njenom lancu prenosaca ima Lejs ibn Sulejm, a on je imao slabo pamćenje. U svakom slučaju, prva ova verzija je ispravna od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, što nam ukazuje na milost Allahovog vjerovjesnika prema djeci. U nekim se čak predajama navodi da je stavljao Hasana i Husena na leđa i da je hodao, što mi kažemo, jeli, sallallahu alejhi ve selleme, četvoronoške, pa kaže ni'me džemelukuma hada, kaže, lijepe li vaše deve. I nosio bi i tako na svojim leđima i hodao na rukama i na nogama sallallahu alejhi ve alihi wasallam. Ovo bi bilo ukratko, znači, što se tiče hadisa koga prenosi u Mukajs. Imamo nakon toga hadisa Aisha radijallahu ta'ala anha, koja kaže doneseno je dijete poslaniku sallallahu alejhi wasallam, pa se je pomokrio na njegovu odjeću, pa je donio, znači, vode i kaže poprskao vode po svojoj odjeći. O Ajši radijallahu ta'ala anha smo govorili, je li tako, o njenoj biografiji, pa nemamo potrebe da se vraćamo. Hadis ovaj je kao i ovaj prethodni. Isti hadis, isti propisi. Nema nikakve razlike. Jedino što možemo kazati, da što se tiče dječaka u ome hadisu Ajše, da je to bio ili Hasan ili Husein. Pa bi se možda mogla ova predaja odnositi na ovu koju je spomenuta Baranija. Da je pustio da on završi. Da je pustio da on završi. Ako kažemo da je ovdje bio Hasan ili Husein, šta zaključujemo u odnosu na prethodnu predaju? Prvo je predaje došlo u Mukajs sa svojim sinom, a ovdje kaže bio je Hasan i Husein. Šta zaključujemo? Pa radi se o djeci. U prvom slučaju se ne zna ime djeteta, sinu Mukajs je ovdje ili Hasan i Husein. Na šta nam to ukazuje? To nam ukazuje da se ovaj slučaj desio dva puta. To nije jedan put bilo. A to puno znači. Jer prvi put je došao sinu Mukajse. On sigurno nije bio ni Hasan i Husein. Jer su Hasan i Husein sinovi čiji? Fatimini, jel ja, Alini. Pa je ovo bilo od Hasana i Huseina kako je došlo u predajama kod Taberanije, u pojedinim predajama. Pa nam ukazuje hadis Ajše da ovo nije slučaj koji je bio slučaj čega? Umu Kajs. Jer dosta puta islamski učenjaci kažu to je isti slučaj. To se desilo dva puta. U stvari to se desilo jedan put. Ovaj slučaj što je došlo u dva hadisa, to je jedan u stvari slučaj. Ali ovdje zaključujem da su to dva različita slučaja. I da se desilo, znači, više puta. Pa možemo iz toga zaključiti da Allahov poslanik nije obazirao pažnju na to i da se je moglo desiti još koliko hoćeš puta, da to Allahovom poslaniku s.a.v. nije smetalo. Nije kazao to se desilo jedan put i završeno. Nikad više neće malo dijete moje naruši, je li tako? Nego znači nakon toga je nastavio što ukazuje s.a.v. na njegovu milost i ukazuje na jusr ili jeli lahkoću ove naše vjere i naše šarijata. Walillahil hamd. Što se tiče, znači, propisa, hadisa, oni su isti kao i propisi hadisa u Mukajs. Pa bi ovim, inša Allah, htjela privili kraju današnje predavanje. Nakon toga sledi nam peti hadis u ome poglavlju Medija, to je hadis Enesa i ovoga pustinjaka, o kome ćemo govoriti, inša Allah, htjela, u našem narednom predavanju. Moleći Allah, te barake od tada, da nas pouči našoj vjeri, sunnetu poslanika, sallallahu alaihi sallame, popravi naše stanje i stanje naših porodica. إلى ما يبدو من نشيد يلا وشني سادنا وني والله تعالى أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وجزاكم الله خير سيل بيتاني كوي ستيغلو بركو انترنت شتا ساويتويته سيستري براتو и سيستري كوي од نمازا само имају још фарзове а запустили су и читавање Курана тако да брат има сигурно годину дана ни узео Куран да чита се своди на слушање касета учења Курана шта ви саветујете таком брату се сала награда
Mi znamo da je čovjek ovdje na zemlji u stalnoj borbi sa šeitanom i sa džinima ljudskim i šeitanskim, koji ga nastoje odvesti sa pravog puta. I da čovjek mora nastojati da održi se na istikametu i na pravom putu. Inša Allah ta'ala ćemo govoriti ako Bog da je u istikametu. I da mora paziti posebno na namaz. Jer kažu islamski učenjaci da se čovjekov iltizam ili držanje za vjeru vrijednuje prema sunnetima, ne prema farzovima. Nego se vrijednuje prema sunnetima. Ti farz, brate, moraš klanjati. Ti ili ne htio moraš. I ne možeš biti musliman bez toga. Hoš biti u krugu muslimana i da selam nazivaš i da ti se selam naziva, moraš klanjati. Ne ide drugačije. Pa to je ono prema čemu, ne miri se prema tome, znači ne miri se prema tome iman. Nego se iman vjeruje prema sunnetima. Miri se prema dobrovoljnim djelima koja trebaš ili koja ćeš činiti. Jer čovjek koji klanja sunnete, je li može ostaviti farz? Je li logično da ostavi farz? Nije. Čovjek klanja noći namaz. Nepojmljivo je da taj čovjek ostavi podne namaz. To je potpuno logično. Jer čovjek klanja ponedjeljak ili posti ponedjeljak i četvrtak, a ne klanja, ne posti Ramazana, prostite. Znači posti dobrovoljni post, bijele dane, ponedjeljak ili četvrtak, a da ne posti Ramazana. To je nemoguće, to je neshvatljivo. No, međutim, čovjek koji ostavi sunnete, može li ostaviti farz? Može. To je put ka farzu. Jer nećeš ti prvo ostaviti farz pa onda sunnete, nego prvo ostavaš sunnete pa farz. To je stepenovanje. Pa te šeitan vodi stopu po stopu. Pa te vuče, ali kaže, onda kaže čovjek, ali ima hadis da je poslaniku došao čovjek koji je kazao, neću ni dodati ni oduzeti, jel tako? Kaže, šta mi je Allah što naredio? Kaže, pet namaza. Kaže, neću ni dodati ni oduzeti. Kaže, Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, ako je istinu rekao ući u džennet. To je tačno, to je tako. Tebi sunnet nije obavezan. Nisi obavezan da klanjaš. Ali znaš li da će Allah te barak je otala na sudnjem danu pogledati u tvoj farz? I šta ne bude dobro da si to nadomisto dakle? Od sunneta. A ako ne budeš imao dakle nadomisto, šta ćeš onda? Pa je čovjeku bolje da ima nešto u zalihi, ako već može imati. A mi znamo kakvi su naši namazi i hali stanje u kome se nalazimo, pa da je sigurno bolje čovjeku da ima, znači, i sunnete. I da su sunneti u stvari stražar farz namaza koji ga čuvaju. U protivnom, Boga mi da će čovjek ostaviti farz ili da će početi sa farzovima se, da će početi sa farzovima se igrati. Tako da čovjek ne treba, znači, oko namaza da se igra. Sunneti nisu obavezni, ali pored toga je Allahov poslanik s.a.v. obećao onome ko klanja u danu 12 rekiata sunneta, to su dva rekiata sabahskog, četiri prije podne i dva poslije podne, dva poslije akšama, dva poslije jacije, da će ući, da će mu Allah šansa graditi kuću u džennetu. Pa je to sigurno velika odlika čovjeku da ne propusta, znači, sunnete i da u sunneta klanja što može, jer ta dva rekiata koja klanja sunneta na sudnjem danu, bit će mu draža nego i žene, i djeca, i roditelji, i zemlja, i sve što je između nebesa i zemlje. Samo dva rekiata, jedna sežda čovjeku na sudnjem danu će biti draža nego sve što je očima mogao na dunjaluku pregledati i pomisliti da ima. Samo jedna sežda. Pa šta onda mislite na čovjeku koji ostavi toliko sežde i sunneta? Hvala Allahu Dželešanuhu koji je učinio, znači, mogućnost da se klanja. Pa ne treba se, znači, igrati s tim. Treba čovjek paziti na svoju vjeru i na svoj din. Jer ako se poigra sa nijemetom i blagodati, nakon upute, Boga mi bojati se da Allah Dželešanuhu neće onda čovjeka više uputiti. A što se tiče iščitavanja Kur'ana, to je musibet sličan ome ili većim od njega. Čovjek koji ostavi čitanje Kur'ana je kao prazna, zapaljena, napuštena kuća. Kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nema u njemu ništa. Ko ostavi, znači, učenje Kur'ana. Ibn Mas'ud, radijallahu ta'ala anhu, nije htio postiti dobrovoljni post. Pa kada su ga upitali zbog čega, kaže, ako postim dobrovoljni post, ne mogu učiti Kur'an. A učenje Kur'ana mi je draže, kaže, od dobrovoljnog posta. Kaže, šejhul islam Ibn Kajim, postio sam ponedjeljak i četvrtak. I postio sam bijele dane. Kaže, pa sam počeo postiti Davudov post. Dan postim, dane postim. Kaže, pa sam, a čitao sam, kaže, svaki dan po pet džuzeva Kur'ana. Kaže, pa sam spao da čitam dva. Ne mogu. Nema snage čovjek. Pa, kaže, ostavio sam post dan za danom i postio kao što sam prije postio i, kaže, nastavio učiti pet džuzeva. Pa su ljudi voljeli i Selef je volio više učenje Kur'ana nego dobrovoljni post. I znamo kolika je nagrada za čovjeka koji uči Kur'an. I Kur'an je temelj naše vjere. Kako čovjek da se pripisuje nekom vjerozakoniku, a ne zanima ga, niti ga iščitava, niti ga proučava i sveč o tome. Sigurno da je to šteta. I znamo koliko nagradu čovjek ima za svaki harf po 10 dobrih dijela. Doći je dvojice ljudi na sudnji dan,
isto radili, samo jedan čitao više Kur'an. I doći na sudnji dan, da će ovaj imati brda dobri djela koja neće imati njegov prijatelj. Da ne bi imali, kada ne bi imali drugog hadisa, osim hadisa o kome poslanik s.a.v. kaže, koga bilježi imam Tirmizi u svom el-đamija, da će čovjek doći na sudnji dan i da će mu Allah ono reći, uči i penji se. Uči i penji se. I bit će tvoje mjesto i tvoja deređa na zadnjem ajetu koga proučiš. Zato imam el-Hattabi kaže, u dženetu ima 6600 nešto stepeni. Shodno broju kuranskih ajeta. Jer čovjek koji prouči jedan ajet, iće za stepen više. U protivnom bi dvojica, jedan zna za par ajeta više, a drugi manje, bili na istom stepenu, tako? Ali svaki ima svoj stepen. Pa kažu, toliko u dženetu ima stepeni. Pa kako je lahko doći do Allahovog tebarak je otala dženeta i kako nam je dao priliku, a kako se ljudi poigravaju, znači sa tom prilikom i neće da iskoriste. Ako znamo predaju koju je poslanik s.a.v. kaže da će čovjek na sudnjem danu poželjeti da mu se njegovo meso sa kliještima odvajalo od kostiju, da samo dobije stepene koja su dobile njegova braća. Sve bi trpio na dunjalku. Da ga prepole na dva dijela, samo da dobijem te stepene, kada vidi ljepote koje su date. Pa ne treba čovjek tražiti da mu niko odvaja meso od njegovih kostiju. Evo puta i način se zarade ti stepeni. No međutim, ponekad je li čovjek upadne u futur i u nemar i u gaflet, pa ostavi ono što je dobro i što je vrijedno, znači treba čovjek se pokajati, Allahu vratiti, nastojati što može više, da se druži sa braćom muslimanima koji uče puno Kur'an. I kako mi je drago kada čujem od brata muslimana, kaže, otišao sam kod brata u zijaret posjetu, kaže, pa smo večerali tako i kaže, hajmo sada učiti Kur'an. Kako je to lijepa osobina, kako je to lijepo svojstvo i kako je to lijepo iskorištavanje vremena. Jel sjediti, pričati, praznu priču ganjati, nema toga koristi. Hajmo učiti Kur'an, sigurno da je u tome hajr i da je veliko dobro, pa neka čovjek nastoji da iskoristi ganimet, plijen koji mu je Allah dao dok ima priliku. Salamu alaikum. Ima jedan hadis ili hadis kudsi, ne znam tačno. Kada je Allah Dželešanu rekao Musa'u, pitao ga je šta radiš za mene o Musa, pa je Musa rekao, pa klanjam, postim i tako dalje. Allah Dželešanu je rekao, to radiš za sebe. Jesi li me posjetio kada sam bolestan? Jesi li me napojio kada sam žedan i tako dalje? Pa me interesuje šta to čovjek kad radi za Allaha, koje radnje i djela. Ima drugi dio ovoga hadisa, jeste vjerodostojan da čovjek posjeti Allaha Dželešanu. Kako da posjeti? Misli se da posjetiš njegovog roba. Da posjetiš, znači, njegovog roba koji je bolestan. Pa je to djelo koje je čovjek učinio da ima koristi neko drugi od robova. Jer čovjek kada klanja, to je isključivo njemu. Kada posti, to je isključivo njemu. No, međutim, kada da se da, to je njemu i drugom. Kada se pouči znanju, pa pouči svoga komšiju nečemu, to je njemu i drugom. Pa su takve vrste i takvi ibadeti, naš tiče znanja, vrijednije od dobrovnih ibadeta. Pa znači sve to što se radi Allaha Dželešanu, međutim imaju neke radnje od koji je njihova korist javna, opći je interes, pa bivaju sigurno, znači, vrijednije po jedno društvo. Da li se mora uraditi sehvi sežda ako se na jednom rekiatu dva puta prouči Fatiha? Mora. Zato što je Fatiha rukn namaza. Rukn rekiata. Jeste, rukn namaza, može jedno i drugo. I čovjek koji dva puta prouči Fatihu, ako namjerno dva puta prouči Fatihu, bojim se da mu je namaz pokvaren. To namjerno uradio. No, ako čovjek sumnja, proučio je i sad uči nešto suru. Ili uči nešto iz Kur'ana malo duže, pa se zamisli, Allahu dragi, jesam ja uopće proučio Fatihu, da ja nisam počeo sure. To se desi čovjeku dosta puta, tako. Ne zna ni šta je učio, ni koliko je klanjao. Takav može ponoviti Fatihu, može ponoviti Fatihu, to ne smeta, i neka uči se sežda. Ali čovjek koji bi namjerno dodao, znači namjerno koji čovjek doda, ili prouči jedan put, pa ne zna da li, pa prouči drugi put, pa kad je proučio, sjetio se, pa kaže, jesam. Znači, učinite se, jesi sežu, to neće pokvariti njegovu namaz, inša Allah. Salamu alaikum, da li je dozvoljeno ubiti muhu, pčelu, pauka, kada uđe u kuću, pa ga ne možeš izbaciti drugačije nego ga ubiti? Pa dobro, baš ne vjerujem da se muha ne može i pčela izbaciti drugačije nego ubiti. Pauka. Postoji načina i mogućnosti, znači, da se muha istira napolje, pauk da se uhvati u ruku, to nije, eto, pčela. Postoji isto način, znači, da se istira, treba izbjegavati ubijanje, a ako se ne može ubiti, onda postoji razlika sigurno između pčele, žabe, mrava i pauka, recimo, jer je ove prve tri skupine zabranjeno ubijati, a muhu
kao muha koja uznemirava nije. Tako znači da tu postoji razlika. A ako čovjek baš ne može nikako odstraniti, boji se za djecu i slično tome, znači nema načina, onda neka ubije. Jer znači nema drugog puta i načina. Ali treba znači izbjegavati jer je to zabranjeno. Znači hadisom poslanika sallallahu alejhi ve selleme se ubija jer tim životinjama ima hajra, ima dobra. Assalamu alaikum. Da li sam griješna ako dovim za nekoga ko nije klanjao dok je bio živ? Ovo se sada vraća pitanje opet na ono o čemu smo sinoć govorili, a to je da li je čovjek koji ne klanja musliman ili nije musliman. I po tome se pitanje spore islamski učenjaci, većina pravnika iz tri pravne škole osim hanbelijske i kod njih postoje dva rivajeta, kažu da je musliman, teški griješnik i fasik, dok neki učenjaci hanbelijske pravne škole, i to navodi imam Ibn Abdul Berr od velikog dijela selefa, neki spominju konsensus ashaba, iako taj konsensus Allah najbolje zna da se ne može kazati da je konsensus, da je čovjek koji ostaje namaz nevjernik. Tako da, znači, vraća se na to pitanje. A međutim, bojim se da čovjek koji umro bez namaza, da mu neće dova pomoći, Allah najbolje zna. Allah najbolje zna. Assalamu alaikum, sjedinši. Da li je haram spirala? Znači, kako ko kaže, ima ovako, neko kaže ovako, neko onako. Nije da su suglasna učena braća po tom pitanju. Šta je ispravno u svemu tome? Ja ne znam koliko spirala sa medicinskog stanovišta štetna, vjerojatno da postoje prigovori, znači, stručnjaka tome, ali spirala kao spirala ne bi bila zabranjena, ako je ženi dozvoljeno, znači da prekine svoj porod. Kao žena koja je, znači, već izmorena porodima i štetno djeluje njeno zdravlje, ili je pouzdan liječnik utvrdio da bi svaka njena naredna trudnoća mogla biti kobna po nju i imati jako negativne posljedice i slično tome po njeno zdravlje, onda da stavi spiralu da se zaštiti, neće smetiti. Jer spirala je sigurno manje šteta nego znači same pilule. Iako sam čuo da spirala prouzrokuje rak. Ne znam koliko to je tačno, treba provjeriti kod stručnjaka. Možda su to samo glasine i priče koje nemaju znači osnove, ali treba znači provjeriti pa vidjeti. U principu, kontracepcijalno sredstvo koje je dozvoljeno čovjeku da uzme i bilo koje od tih sredstava je dozvoljeno koristi, ako je znači ženi dozvoljeno da koristi znači nešto od tih sredstava za kontracepciju. No, međutim, ako nije, ako žena nema opravdanja nikakvog, jednostavno da neće da rađa, da bi se ugledala na one koje čuvaju svoje tijelo, a neće da rađaju, onda bi to bilo zabranjeno i to bilo haram. Pa znači, shodno potrebi. Allahu ta'ala. Salamu alaikum. Kome je sve dozvoljeno da klanja dženazu? Mislim, od imama. I može li u oporuci napisati, na primjer, da ti rođeni brat klanja ili bilo ko drugi koga ti navedeš? Može. Ne mora imam klanja dženazu. I imam zadužen da klanja dženazu. Najbolje je da čovjek klanja dženazu, neko njegovi bližnji, ko poznaje propise kako da se klanja i slično tome, ako ne poznaje neka klanja, znači neka klanja neko koga on želi i kome želi uporučiti da mu klanja dženazu. Ajša radijallahu ta'ala uporučavala, majke vjernika, ashabi su uporučili, Ebu Hurere je uporučio, i Omer je uporučio, i brojni su drugi znači uporučili, i čovjek je dužan da vodi brigu o sebi. Čovjek cijeli život živi po sunnetu poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, i onda na kraju dođe dženazu mu klanja neko koji je najveći možda nesvjesno ili svjesno protivnik sunneta. Pa mu klanja dženazu po svojim nahođenjima i u dženazi namazoj samoj, znači dženazi, namazoj ćete naći 20 bidata i novotarija i tako dalje. Sigurno da čovjek to nije dozvoljeno. Neka znači napiše onda ko će mu klanjati dženazu i način kako će klanjati dženaza i neka napiše kako će se ukopavati. Da me ukopate fino na takav i takav način. Da mi ne učite ni jasina, ni tevhida, ni mevluda na kaburu. Da se ne nariče na mome kaburu, da mi ne stavljate nišana i da ne gradite oko moga kabura, da i ne držete nikakve mauzoleje i one stubove i slično tome, nego jednostavno da moj kabur bude čist od svega toga. Pa je čovjeku obaveza da to poruči, jer bit će pitan zbog čega to nije uradio. Jer ti znaš da će nakon tebe doći neko ko će te ukopati na nešerijatski, nepropisan način. I onda pored toga čovjek znači ne napiše oporuku. To je kada čovjek zna, vidi i osjeti da mu se je približio čas smrti, može oporučiti slično tome, naravno, da ona ne, što mi kažemo, ne planirana smrt, jeli, a toga nema kod Allah Žešanu, on određuje kako hoće i šta hoće. Ako čovjeku dođe što mi kažemo iznenada smrt, sigurno da neće biti inšallah ta'ala pitan za ono što urade oni nakon njega. Ali treba, znači, uraditi ono što može. Allahu te ala alemu, salillahu me ala nebina Muhammed, wa ala alihi wa sahabi.